Dobar dan, ja sam Andrija Perišić i danas ću vam predstaviti našu tvrtku Imax DOO i naš novi flagship proizvod koncept plan električni automobil. Ovaj električni automobil je ne samo najsnažniji i najbrži električni automobil, nego je već jedan od naših najboljih i najpoznatijih proizvoda. Nije isto napraviti električni automobil kao što je ovo i običan gradski električni automobil. Bilo je potrebno razviti niz novih tehnologija, tehnološke dostignuće, novih sustava koji bi bili inkorporirani u jedan takav projekt, kako bismo bili konkurentni ne samo na europskom, već i na svjetskom tržištu. Znači imamo bateriju koja se sastoji od 65 kW, a imamo bateriju koja se sastoji od 95 kW kapaciteta i u tom smo znači ispred naših najznačajnijih konkurenata. S druge strane, naša komparativna prednost i tajna visoke performanse koncept plana očituje se u jedinstvenosti, a to je način napon. Za kraj bismo vas ostavili s mišlju da ste svjedočili prezentacije visokog. Drugo, u klišanu igračku se ubacuju glas roditelja djeteta, te se programiraju logaritmi na visini. Znači, postavimo igračku u sobu dječju, ako je dijete visoko 1 metar, mi programiramo na 1,50 m i udaljenost pola metra od prozora, pola metra od stepenica, i kada se dijete, na primjer, popne na višu visinu od 1,50 m ili se približi stepenicama ili prozoru, igračka reagira tako da narukica na roditeljevoj ruci počne svijetliti i vibrirati, te igračka počne ispuštati zvukove roditelja, što dovoljno dugo odvlači pažnju djeteta dok roditelj stigne reagirati. Dobar dan, ja sam Nino. Ja sam Mihaela. U ovoj 3 minuta ćemo vam predstaviti jedan izuzetno značajan proizvod za roditelje i djecu. Medvedić, možete jesti nekom pisani medvedić, zapravo je to veliki hardware koji dječki kako to ne znate. Naime, ugrađenim senzorima u šapi mjeri otkucaj srca, zaštićenost kisikom i tjelesnu temperaturu, te te podatke šalje dalje na pametni telefon putem aplikacije te izgledu Guardian. Medvedić bi bio od velike koristi u bolnicama gdje bi mirio preplašenu djecu, jer primaju se temperaturu ne bi mjerio običnim topom, jer već pritiskom ruke na šapu Medvedić. Cijena ovakvog Medvedića bila bi oko 1300 kuna. Za ostvaranje naših cilja potrebno nam je 1 000 000 kuna za proizvodnju 2000 komada Medvedića, koji bi pokušali prodati u roku godine i pol. Ukupan iznos zarade, nakon što bi oduzeli sve troškove, bio bi 2 milijuna kuna. Istraživanje smo proveli u vrtićima i bolnicama gdje su ljudi pozitivno reagirali na Medvedića. Na predstavljanje Medvedića od 100 ispitanika 92 ljudi se slaže s idejom, dajući nam prijedloge, dok njih 8 smatra da proizvod nije potreban. I za kraj imamo jedan slogan koji glasi: Medvediću priliku treba dati, jer bez njega ne pati.